Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku TV1. Jutros incident u Zenici. Hanas Bošnjak oko 9 sati bombama je dočekao policiju i općinske inspektore koji su ga namiravali deložirati iz trgovačke radnje koja se našla na trasi glavne gradske magistrale. U eksploziji dviju bombi lakše su povrijeđene 4 osobe, među njima i 2 policajca. Iz općine Zenica navodi se da je Bošnjak se ilegalno koristio montažnim objektom. Nemila scena odigrala se pred očima žitelja stambenog bloka i radnika na gradilištu saobraćajnice. Prvu bombu Hanas Bošnjak bacio je na kiosk do svog, čiji su vlasnici njegov zeti i sestra Nasiha. Žena je pala, ja slučajno priletio ženi da vidim je dobro. Međutim, on je otišao dole za policijom, bacio i dole jednu bombu koja je eksplodirala. Okrenuo se, bacio i ovdje isto jednu bombu. Srećom nije eksplodirala. Drugu bombu ovdje je bačena kod ovog Audija. Da je bačena i da je narod pošao bježati dole, pripoje se. Već je policija na vrijeme i došla da je spriječila i gori. Bila je neko što bi bio. Kolima hitne pomoći u kantonalnu bolnicu Zenica prebačene su 4 osobe, među kojima i povrijeđena Hanasova sestra. Donesene su znači lakše tjelesne povrede, obično donjih ekstremiteta. 4 osobe, od toga su 2 policajca i dvije civilne ženske osobe. Za sada su znači kod sviju lakše tjelesne povrede, nisu životno ugrožavajuće. Incidentu su kumovali narušeni odnosi između brata i sestre koji imaju kioske jedan do drugog. Nasiha i njen muž uspjeli su zadržati kiosk pored saobraćajnice, dok je Hanas dobio rješenje o uklanjanju radnje. Danima ranije ovaj demobilisani borac najavljivao je krvavi epilog ukoliko do toga dođe. On je 30 godina imao tu radnju i ne je mu dala ni opština, ni Smajlović, ni niko, ganju je jadnik. I on je rekao, juče ja ću bombe uzeti, ode ja u zatvor. Ja ću, kažu, ovdje sve ovo pobiti, i radnju i sve. Ja sam mislio sve ovo da neće do toga doći. On kada meni je pukao film, ja nemam od čega živjeti. Dvije familije žive koje su bile u borbi, čitav život. Pa ja ću napraviti masakr. A tamo preko onog kioska svašta se radi i čovjek dobije sam sebi lokaciju, uzme i kasnije dobije rješenje. Hanas Bošnjak je uhapšena, a privedena je još 5 osoba. 6 lica sa lica mjesta je lišeno slobode od strane policijskih službenika i ona se trenutno nalaze u službenim prostorijama policijske uprave 1. Tokom uviđaja koji je vodio dežurni kantonalni tužilac Dževad Zahirović, čitav kvart bio je blokiran. Istragom će se utvrditi je li bilo propusta nadležnih te čijom se reakcijom mogao spriječiti incident.